gosti, dragi profesori i studenti, dobrodošli na 11. preliminarno takmičenje iz kineskog jezika za studente iz svih stranih zemalja. Kineski most je vodeći međunarodno takmičenje iz kineskog jezika za studente iz stranih zemalja koje organizuje Centrala Konfucijev instituta i Nacionalna kancelarija za učenje kineskog jezika pod nazivom Hanban. U periodu 2002. godine do 2011. ova redovna godišnja manifestacija privukla je skoro 150.000 studenata iz više od 70 zemalja širom sveta. Cilj takmičenja je da stimuliše interesovanje mladih za učenje kineskog jezika i poboljše razumevanje kineskog jezika i kulture. Sponzorisalo Ministarstvo za obrazovanje provincije Hunan, telekomunikacijani sistem Hunan provincije, organizacija za međunarodnu promociju kineskog jezika, a sponzori su satelitska televizija Hunan i koleđ za telekomunikacije i mass media, takođe Hunan provincije. Velikim ambicijama krenuli i prvo veliko hvala za podršku ovom projektu kineski na filozofskom u Novom Sadu, Republici, Narodnoj Republici Kini i podršci ambasade iz Beograda. Hvala što ste došli u ovom vrlo lepom broju. Hvala što podržavate, dakle, kineski na Filozofskom fakultetu. Ja vam želim uspešno takmičenje. Dakle, kineski most je manifestacija koja predstavlja most koji spaja kulture, ukrašen je drevnim i jedinstvenim kineskim jezikom. Dve grupe, jedna naprednija, studenti kineskog i jedna sa Novosadskog univerziteta koji su završili kurs kineskog ovde na filozofskom. Student koji uči kineski jezik i koji je osvojio prvo mesto će otputovati u Kinu. Tamo će se takmičiti na svetskom takmičenju, a ja ću ići kao posmatrač da posmatram takmičenje. Biće nam organizovani neki izleti, upoznavanje kineske kulture, učit ćemo jezik, družiti se, sve u svemu. Jako sam sretna. Sastaju se studenti različitih univerziteta i predstavljaju svoje znanje kineskog jezika, predstavljaju sposobnosti izvođenja. Ovo je tip takmičenja u kome znanje možda i ne igra presudnu ulogu, već način na koji se pokažete, na koji izvedete to što ste spremili na sceni. Jezik, kogod želi da uči, može da se javi ovde na filozofski fakultet. Nije tako težak kao što kažu, ali potrebno je da se reši da čovjek želi da ga uči. Jednostavno, dođite. Nadam se da smo pokazali da smo dobri domaćini. Ovo je naš drugi put, nadam se, i bit će još mnogo puta. Hvala vam.